Džemat Validein je i ove godine obradovao djecu bajramskim paketićima. Oko 440 paketića je podijeljeno, rekao je imam džamije Entas Pramenković. Naša je praksa da svakoga Bajrama ramazanskog obradujemo naše mališane skromnim paketićom bajramskim kako bi učinili da se oni raduju Bajramu koji svi ostali. Ove godine smo podijelili 440 paketića ukupno za polaznike škole Kur'ana časnog, polaznike Mekteba Validein, naše reudiće i polaznike kursa engleskog jezika. Ovom prilikom želim se posebno zahvaliti svim našim donatorima koji imaju svijesti, koji nam vjeruju i koji su naša podrška u ovim projektima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ih mnogo struko nagradi, a pozivam djecu, roditelje da budu dio našega kolektiva ovde, da upišu djecu u Mekteb, u školu Kur'ana, kurs engleskog, kurs nemačkog, kao i predškolsku ustanovu Rauda. Allah vam do svako dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kroz poklone djecu na neki način približavamo institucijama islamske zajednice, rekao je dr. Haris Zukorlić, predsjednik džematskog odbora Validein džamije. Poklone koje smo priredili na ovoj djeci su mali znak pažnje, ali sreće i zadovoljstva njihovom licom zaista je veliko. Hvala Bogu, živimo u vremenu i prostoru gdje naša djeca ne oskudevaju sa poklonima, ali mi ne smijemo biti pasivni. Moramo naći načina da našoj djeci kroz razne poklone, razne manifestacije približimo institucije islamske zajednice, jer u tim institucijama rade eminentni profesori i profesorice i znanje koje stiču u njima zaista veliko. Ovom prilikom bi se iskoristio priliku da zahvalim svima onima koji su na bilo koji način učestvovali i dali svoj doprinos da ova akcija bude uspješno privedena kraju. Za djecu je ovo posebna radost, ističu mališani. Džemat Validein nam svake godine za Bajram priprema paketiće. Allah da i nagradi svakim dobrom. Naša posebna radost je da nam svake godine Džemat Validein organizuje bajramske paketiće za polaznike Mekteba, škole Kur'ana, kursa engleskog jezika i nemačkog jezika. Allah da im da svako dobro. Bajram Mubarek.